Služba za zaštitu odraslih i starih jedna je od šest u Staropazovačkom centru za socijalni rad, čiji stručni radnici su na raspolaganju građanima opštine 24 sata dnevno. Pored rukovodioca ove službe, sastanku sa predstavnicima resornog sekretarijata prisustvovali su i ostali. Odrasla, radno nesposobna lica, lica koja se nalaze pod starateljstvom, ustanovama socijalne zaštite, u otvorenoj zaštiti, znači lica koja su u svojim porodicama, ima određena grupa korisnika koja se nalazi na lečenju u psihijatrijskim bolnicama, i naravno porodice koje se nalaze u drugim porodicama na smeštaju. Staropazovački centar za socijalni rad skoro četiri decenije na usluzi je građanima koji imaju socijalne probleme i tako će biti i u narednom periodu, istakla je direktorka ove socijalne ustanove. Svakoj porodici putem savjetovališta smo spremni da pomognemo koja želi da nam se obrati i svi građani koji osjećaju i žele, imaju potrebu od usluga koje pruža centar, mi smo spremni da im pomognemo u svako doba. Selakovićeva je istakla da je Staropazovački centar primer u funkcionisanju na teritoriji Vojvodine i podsjetila da se u prethodnom periodu načinio značajan korak kada je u pitanju rodna ravnopravnost. A ono što je vidno i primetno je da su institucije počele da rade mnogo drugačije, mnogo bolje, povezano onako kako je to i trebalo da bude. Tako da se taj primetan je napredak kada je u pitanju rodna ravnopravnost u Vojvodini. Inače, resorni sekretarijat je u prethodnom periodu finansirao realizaciju nekoliko projekata koje je sproveo Centar za socijalni rad u Staroj Pazovi, koji su se ticali prevencije porodičnog nasilja i usluga porodičnog smeštaja.